štazom 14 naprema 17 u kodi iz Kisarskog kluba i Vukaja. Thank you.
Thank you.
što gledam sada na prvom ulazi Dragan Đeranović. Thank you.
minut i 28 do kraja trećeg perioda ide 55-53 u korist domaće ekipe. Thank you.
Thank you.
utakmica je završila rezultatom 71:82. Još jedno veliko čestitke, svaka čast, ono šta.